Danas je u Sarajevu u prostorijama Međureligijskog vijeća u Bosni i Hercegovini održana jubilarna 100. redovna sjednica Skupštine Međureligijskog vijeća u Bosni i Hercegovini. Sjednici su prisustvovali nadbiskup monsignor Tomo Vukšić, Jakub Finci, predsjednik Jevrejske zajednice Bosne i Hercegovine i muftija sarajevski profesor dr. Nedžad Efendija Grabus. Pored razmatranja redovnih aktivnosti vijeća, usvajanje izvještaja o radu u toku predsjedavanja Jevrejske zajednice u Bosni i Hercegovini, izvršena je i primopredaja predsjedavanja Međureligijskim vijećem u Bosni i Hercegovini. Dosadašnji predsjednik Jakob Finci predao je predsjedavanje Međureligijskim vijećem u Bosni i Hercegovini nadbiskupu monsignoru Tomi Vukšiću.